Uvaženi predsjedavajući, poštovane kolegice i kolege, predsjedniče federacije, čelništvo federacije, svi prisutni, poštovani gosti. Ja ću se truditi da vam ne oduzimam puno vremena, obzirom da će dio kolegica i kolega iz kluba zastupnika SDP-a također diskutovati. Neću ponavljati ono što su prethodnici, konkretno kolegica Kratina, malo prije rekla. Također izražavamo svoje nezadovoljstvo što je ove godine procedura usvajanja budžeta nije usvojena i mi kao klub zastupnika SDP-a smatramo da to nije dobro, da nije dobro da se krše procedure, da nije dobro što ovaj budžet nismo imali u nacrtu i bojim se da ćemo zbog svega toga imati ukupno manje kvalitetna rješenja, ali nažalost to je boljka koja nas prati evo praktično otkako je ovaj saziv Vlade Federacije BiH. Ja ću kratko samo elaborirati amandman na prijedlog budžeta koji je klub zastupnika SDP-a podnio. Nismo išli megalomanskim zahtjevima, pokušali smo zaista realno na mikroplanu popraviti određene nepravde i sve ono što smatramo da nije dobro, a ovaj amandman i kada čujete tematiku vidjet ćete zaista da je to upravo ovo što sam rekao. Znači mi predlažemo amandman sa ciljem osiguravanja sredstava za sufinansiranje rada institucija od naučnog i kulturnog značaja za Bosnu i Hercegovinu, a koje su neophodne za njihovo neometano funkcionisanje. Znači radi se o transferu ekonomskog koda 6143, tekući transferi neprofitnim organizacijama, transfer za institucije nauke i kulture od značaja za BiH, koji je u ovom prijedlogu budžeta predviđen sa iznosom od 800.000 konvertibilnih maraka. Naš amandman ga povećava za 200.000 konvertibilnih maraka, ukupno na 1 milion, a naš prijedlog je da se ta sredstva nadomjeste iz tekuće rezerve Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Postojala je i alternativa iz sredstava predviđeni za putne troškove obzirom na pandemiju covida i smanjeno generalno kretanje i to bi bilo opravdano. U konačnici potpuno nam je nebitno, neka Vlada sama ako smatra da treba izabere sredstva koja će se nadomjestiti za ovu svrhu. Navešću vam o čemu se radi malo plastičnije. Prethodni saziv Vlade Federacije Bosne i Hercegovine kao i parlamenta u mandatu 2010-2014 je praktično uveo praksu koja do tada nije postojala. Ta praksa se ticala pomoći institucijama od naučnog i kulturnog značaja za BiH, to su oni famozni 7 institucija kulture, od Zemaljskog muzeja, Umjetničke galerije, Kinoteke BiH, Biblioteke za slijepa i slabovida lica, Nacionalne i univerzitetske biblioteke i pored njih Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine. Podsjetit ću vas da prvobitni transfer, bila su 2 transfera, jedan u Ministarstvu obrazovanja i nauke, tada u mandatu kada sam bio ministar, i drugi u Ministarstvu kulture i sporta kada je kolega Kaplan bio ministar, i izvršena je otprilike raspodjela tih institucija koje će se sufinansirati iz ova 2 ministarstva. Ono što je evidentno da proteklih godina sredstva nisu, koja su izvorno bila predviđena, mijenjana na poziciji Ministarstva kulture i sporta i ona u onom iznosu kojem su bila i prije 6, 7 ili 8 godina su identična, dok se godinu po godinu u poziciji Ministarstva obrazovanja i nauke taj budžet smanjivao. On je prvobitno iznosio 1.100.000 konvertibilnih maraka i kroz Ministarstvo obrazovanja i nauke se veći dio institucija ovih pokrivao. On je bio prvo 1.100.000 konvertibilnih maraka, da bi bio smanjen na 1 milion, da bi prošle godine bio smanjen na 950.000, a sada u ovom prijedlogu budžeta na 800.000 konvertibilnih maraka. Obzirom da ovih predviđenih 800.000 konvertibilnih maraka treba da se sufinansira Akademija nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine, Zemaljski muzej, Kinoteka BiH, Biblioteka za slijepa i slabovida lica, Nacionalna i univerzitetska biblioteka, ovaj iznos zaista dovodi u pitanje funkcionisanje ovih ustanova. Na primjer, Kinoteka BiH s ovim dodatnim smanjenjem za njih sve od 150.000 konvertibilnih maraka doslovno neće biti u prilici da ima ni topli režim. Većina tih ustanova ljudi rade za 600, 500, 700 konvertibilnih maraka i bukvalno zavise od crkavice koje će im neko uplatiti. Država se godinama maćehinski odnosi prema ovim ustanovama, pokušali smo ih riješiti
na državnom nivou konačno, jer one tamo i pripadaju po Dejtonskom mirovnom sporazumu. Međutim, država se više puta oglušila, mi ne možemo čekati u nedogled da se to pitanje riješi na državnom nivou, jer se očigledno neće riješiti do njihovog potpunog rješavanja, njihovog statusa. Mislim da Federacija BiH za ovih 150.000 konvertibilnih maraka u budžetu od 5 milijardi apsolutno neće propasti. Ja bih zato zamolio sve zastupnice i zastupnike da nastavimo pozitivnu praksu koju Federacija već ima posljednjih, ne znam ni ja koliko godina, u sufinansiranju ovih ustanova i da ne budemo mi dijelom ili odgovorni ili potpunosti odgovorni što će možda već u narednoj godini 2021. upravo i zbog ovog smanjenja transfera neke od njih biti primorane da bukvalno zatvore svoje prostorije i da prestanu sa radom. Ne moram vas podsjećati o kojoj vrijednosti kulturnog, historijskog, naučnog nasljeđa Bosne i Hercegovine i njegovanja od strane i čuvanja od tih institucija svih ovih godina se radi. Još jednom, evo, jedan vrlo minimalistički amandman kluba zastupnika SDP-a za koji smatramo da apsolutno ne bi trebalo da bude problema da se usvoji. Hvala vam najljepše.